Nakon današnje prve redovne sjednice u novom sazivu, zastupnici Skupštine Brčko distrikta Bosne i Hercegovine ponovo će zasjedati 28. januara, a prijedlogom dnevnog reda predviđeno je čak 56 tačaka. Predsjednik Skupštine Brčko distrikta Bosne i Hercegovine Siniša Milić kazao je da su se u setu predloženih zakona opredijelili za nekoliko najprioritetnijih koji se tiču zakona čiji je predlagač Pravosudna komisija. Dakle, zakona o izmjenama zakona o izvršnom postupku, zakona o razumnom suđenju ili suđenju u razumnom roku. Tu su i dva zakona o izmjeni i dopuni zakona o državnoj službi i zakona o službenicima i namještenicima u Skupštini Brčko distrikta. Osim toga, dakle, pred poslanicima će se naći i set prijedloga odluka o usvajanju finansijskih i poslovnih planova javnih preduzeća, ustanova i drugih pravnih lica koje osniva distrikt Brčko za naredni period, izvještaj o radu u prethodnom periodu, također i značajan set revizorskih izvještaja o poslovanju organa uprave distrikta Brčko od odjeljenja vlade i drugih pravnih lica. Ono što je bio zaključak poslanika jeste da ti izvještaji, dakle, o reviziji ne bi trebalo da čekaju neki duži period. Mislim da bi u narednom periodu svakako trebalo da bude naglašena i ta kontrolna ili nadzorna funkcija Skupštine distrikta Brčko kroz redovno razmatranje izvještaja Kancelarije za reviziju. Isto se odnosi i na blagovremeno davanje saglasnosti za finansijske i poslovne planove pravnih lica koje osniva distrikt Brčko.